Radit svinkom zločin ili kazna? O, kod nas je jedno i drugo. Nagrada. Sonja je kurva! A tvoj brat ubojica. To je jedna knjiga, svi znate koliko ima stranica i koliko je ona opsežna, teška. Stvarno smo se borili s tom ogromnom i velikom dramatizacijom. Da ne bude zamorno, dosadno priznanje, čekanje, sve ovo što ovaj roman nudi. Sam Dostojevski, riječi nisu lake, tekst nije lagan, trebalo ga je prilagoditi nekako sebi. Izričaj nije bio problematičan jer su to sve ljudi koje već jako dugo znam i jako smo bliski. Jako su dobri partneri koji jako puno pružaju. Dobro, ubio si samo babu, mogao si učiniti nešto gnjusnije. Uspjeli smo, puno je obveza koje imaju devetero divnih, krasnih glumaca. Troje koji su bili članovi Drame Plusa su u Zagrebu. Na akademiji! Ovo je njihova sad prvi povratak nakon upisa na akademiju sa ovako velikim i zahtjevnim dijelom. Radit s Vinkom je jedno jako veliko zadovoljstvo. Jako dugo se znamo, odrasli smo s njim i onda je to na neki način bio povratak u obitelj, povratak doma. Iz Zagreba malo. Zapravo se svaki put iznova nekako iznenadimo. Ja osobno nekako refresham kad radim s Vinkom, jer je to potpuno neka zapravo nova dimenzija kazališta. Uz pomoć Vinka je sigurno sam pronašao što me tu zapravo privlači. Neka ljubav koja zapravo mislim da neće stati. A što bi tebi sad pomoglo da ja priznam da se ja sramim? Prvi put kad sam pročitao knjigu, pa tamo negdje prije prvih čitačih proba. Aha, u školi, dobro. Kratki sadržaj je bio u školi. Prvi put sam pročitao knjigu u srednjoj školi kad je to bila lektira, ne znam točno kad. I onda sad opet prije nego što me Vinko zvao u projekt. Razlika je što sam u srednjoj školi to doživljavao kao mene sad jedino zanima kako će on ubiti babu i izvući se s tim ubojstvom, a zapravo nisam shvaćao koliko se ja kao čitatelj mogu pronaći u njemu. I što je zapravo taj Rodion Romanović Raskolnikov, nisam to promatrao objektivno, već malo subjektivnije ipak. Ja sam Rodion Romanović Raskolnikov i ja sam ih ubio. I to bi bilo to.